Pozdrav, ja sam Mara, vaša virtualna voditeljka. Pogledajte vijesti. Pred Podgoričkim višim sudom danas je održano suđenje navodnim pripadnicima Škaljarskog klana po optužnici za planiranje likvidacija istaknutih predstavnika tužilaštva, suda i policije. Prvo optuženi su Stefan Đukić i Emil Tuzović. Sudija Zoran Radović je saopštio da je 23.10.2023. Ministarstvo pravde Direktorat za međunarodnu pravnu saradnju Višem sudu dostavilo kopiju akata Ministarstva pravde Ukrajine od 25.9.2023. na engleskom jeziku kojom je obavješteno da je dozvoljeno izručenje Emila Tuzovića. Poslanik Ujedinjene Crne Gore Vladimir Dobričanin kazao je u emisiji da će ta stranka u najmanju ruku biti uzdržana po pitanju izbora vlade, ističući da u novom sazivu neće biti u istom poslaničkom klubu sa Evropom Sad. Dobričanin je rekao da će Ujedinjena Crna Gora podržati izbor lidera Nove srpske demokratije Andrije Mandića na mjesto predsjednika parlamenta, dok će po pitanju izbora nove vlade mandatara Milojka Spajića u najmanju ruku biti uzdržani. Tri osobe uhapšene su u mjestu Botu na obali rijeke Morače zbog sumnje da su izvršile krivično djelo krađa, saopšteno iz uprave policije. Podgorička policija je, postupajući po prijavi, u mjestu Botu na obali rijeke Morače zatekla dva teretna motorna vozila u kojima se nalazi još šljunak, kao i mašinu za vađenje šljunka, rovokopač. Tu su zatečeni AS i IS i IĆ koji su vršili iskop i prevoz šljunka, dodaje se u saopštenju. Na licu mjesta je izvršen uviđaj, a mašine su zapečaćene. Petrovac je u subotu izgubio na gostovanju u Pljevljima od Rudara, a tri dana kasnije ostao je bez trenera. Dušan Ivanović je podnio ostavku na mjesto šefa stručnog štaba Nebesko-plavih. Podnio sam ostavku na mjesto trenera Petrovca, a na ovaj korak sam se odlučio iz privatnih razloga. Petrovcu želim sve najbolje u nastavku sezone i da ostvare sve zacrtane ciljeve, rekao je Dušan Ivanović za Dan. Zapratite naš kanal. Za više informacija posjetite naš portal.